Gospodine Marčić, ko su najveći dužnici u Republici Srpskoj kada govorimo o javnim preduzećima? Što se tiče javnih preduzeća, naplaćeno je više za 165 miliona maraka. A mi smo imali slučaj zatvaranja i poznatih banjalučkih ugostiteljskih objekata. I kako to da se to tek sada otkrilo? Da li je to taj manjak poreskih inspektora? U našem radu se trudimo da... Gledali ste nekim preduzećima kroz prste? Apsolutno ne. Mi imamo otpor ne od strane samo poreskih obveznika, nego od strane i zaposlenih. Da li ima previše zaposlenih u Poreskoj upravi Republike Srpske? Poreska uprava već dugi niz godina ima jedan standardan broj zaposlenih. Sasvim dovoljno da budu svi zadovoljni. Poštovani gledalci, ovog utorka govorimo sa direktorom Poreske uprave Republike Srpske, Goranom Maričićem.